generacijama koje bi ulazili u proces vojne obuke, onda govorimo vojne izobrazbe, onda govorimo o nekih 17.000 mladića koji bi bili spremni vojnu izobrazbu proći. Naravno da imamo i zato sam i rekao na početku da nije to posao koji se može napraviti za 15-20 dana, mjesec dana, to je ozbiljan posao koji zahtjeva ozbiljne pripreme i zato je potrebno infrastrukturno, logistički, kadrovski pripremiti sadašnje oružane snage da bi mogli taj proces nesmetano provoditi, učinkovito i kvalitetno.